srijeda, 4.7. Kino ulaznice za samo 10 kuna. U Sinestar kinima u Splitu. Pogledaj najnovije hitove, komediju Ti loviš, Oceanovih 8, animaciju Izbavitelji 2 i mnoge druge za samo 10 kuna. Kupi ulaznicu na blagajnama kina ili online na blic-sinestar.hr. Sinestar, dva puta u Splitu, u Jokeru i Mall of Split.